16, 2020. izađe ekipa RTS-a i Mlekare Šabac. RTS nastupa u sljedećem sastavu Mladen Radivojević, Dragan Radivojević, Milovan Aleksić, Marko Aleksić, Dalibor Marković, Milorad Borić, Aleksandar Milovanović, Zoran Milinković i Darko Ignjatović. Mlekara, Dušan Kaćanski, Srđan Inković, Rajko Vukatarević, Aleksandar Milošević, Dane Drakulić, Nikola Golubović, Slobodan Kušaković i Tomislav Uzelec. Rezultatom 1-0, gol je postigao Aleksandar Milovanović. Thank you.
prvi faul ekipa RTS-a. Ispravka, drugi. Srđan Ninković postiže gol za Mlekaru, sada je 1-1. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ekipa RTS-a dolazi u vojstvo od 2-1. Močić, hvala. Imaš još prostor. Treći prekršaj za ekipu RTS-a. Sada drugi prekršaj za ekipu Mlekare. Ostani!
se ekipa Mlekare, minut 27 sekundi do kraja utakmice, rezultat 2-1 za ekipu RTS-a. Pošto je u polufinalu pobedila Mlekaru rezultatom 2-1. Dakle, finale, menjačnice grupe.